Sada i po pravosnažnoj odluci apelacionog suda, Olivera Ilinčić neće biti izručena Crnoj Gori. Nju crnogorsko specijalno tužilaštvo tereti da je dio organizovane kriminalne grupe koja je sa Svetozarom Marovićem kao šefom kriminalne organizacije brojnim malverzacijama oštetila budvansku kasu za nekoliko desetina miliona eura. Da se ni Ilinčićka neće naći u spužu potvrđeno je u odgovorima koji su našoj televiziji dostavljeni iz Beogradskog višeg suda. Apelacioni sud u Beogradu donio je odluku kojom je potvrdio rješenje Višeg suda u Beogradu kojim je odbijena molba za izručenje okrivljene Ilinčić Olivere i potvrdio razloge date u odluci prvostepenog suda. Obrazloženje koje je dao Viši sud kada je zauzeo stav da ne izruči svoju državljanku crnogorskim pravosudnim organima bilo je da srpski zakon ne poznaje krivično djelo koje se osumnjičenoj Oliveri Ilinčić stavlja na teret. U obrazloženju ove odluke Vijeće je utvrdilo da krivično djelo na organizovani način koji se stavlja na teret Oliveri Ilinčić po naredbi o sprovođenju istrage specijalnog državnog tužilaštva Crne Gore od 21. 2016. godine, povodom koje se zahtjeva pružanje međunarodne pravne pomoći, ne predstavlja krivično djelo iz oblasti organizovanog kriminala po zakonu Republike Srbije, odnosno ne predstavlja krivično djelo koje bi imalo pandan u krivičnom djelu. Osumnjičena Ilinčić je crnogorsko državljanstvo izgubila 2008. godine, zbog čega su srpski pravosudni organi prilikom odlučivanja po molbi crnogorskih kolega primijenili ugovor o izručenju sopstvenih državljana. Ilinčić je godinama važila za najbližeg saradnika Svetozara Marovića, za kojim je raspisana međunarodna potjernica radi izdržavanja skoro četvorogodišnje zatvorske kazne. Ona se sumnjiči da je posredno, ali i direktno učestvovala u nekim korupcionaškim poslovima. Zbog te sumnje specijalno tužilaštvo donijelo je naredbu o sprovođenju istrage i dalo je status okrivljene u predmetima Copyright, Property Investment, Bulevar, Krapina i otpadne vode.